Pozdrav, vodeća smo izvozna tvrtka za industrijsku automatizaciju u Kini. Evo našeg predmeta Siemens 6C7090 0XX84 0B0. Master Drive serije Siemens 6C71 je od naših snaga. Ovdje je naš relay Celdu CSO942470, to je jednofazni relay snage 25A. Evo našeg B/U0026 KVS 068. B i KVS 068 senzor brzine jedan je od naših najzanimljivijih predmeta. Svi su novi s jednogodišnjim jamstvom. Tržimo na desetke marki i milijune proizvoda na lageru. Dobrodošli na vaš upit.